Mnogobrojne ramazanske aktivnosti na području Međlisa Islamske zajednice Dervinta realiziraju se u 8 džemata. Glavni imam Međlisa Dervinta Muris Efendi Abdurrahmanović ističe da su teravih namazi, mukabele, iftar za omladinu u okviru mreže mladih i iftar za žene u sklopu odjela za brak i porodicu samo neke od aktivnosti koje se realiziraju na području ovog Međlisa. Skoro svaku noć se to jedna posebna ovako aktivnost u našem međlisu, da se skoro svaku noć dijeli iftari u svim našim džematima na kućna vrata, što bismo kazali, a te iftare finansiraju naši Drvenčani koji se nalaze širom svijeta. Zajednički iftari u našim džematima, od kojih smo imali prije par noći jedan ovdje malo veći iftar u gradu, na kojem je bio i naš banjalučki muftija, magistar Nusret Efendi Avdibegović. Efendi Abdurrahmanović istakao je da posjeta muftije banjalučkog Efendi Avdibegovića Derventskom međlisu daje osjećaj podrške i suosjećanja. Tu noć smo i istakli muftiji prenijeli da Derventa ima jednu specifičnu isto aktivnost, a koja nije zastupljena u drugim međlisima, možda čak i u Bosni i Hercegovini, da nema na takav način, a to je da mi sad od pola Ramazana pa do 27. noći obilazimo sve naše džemate i posle teravih namaza i organizujemo mevlude u svim džamijama. U toku su i pripreme za centralno obilježavanje Mubarek noći Lejletul Kad za područje Međlisa Islamske zajednice Derventa, a prema riječima glavnog imama Abdurrahmanovića ove godine centralna mevludska svečanost bit će upriličena u Gornjačkoj džamiji. Ovi mevludi svi u svim džematima traju do te noći, a tu noć, zadnju 27. noć, organizujemo u gradu centralnom svečanošću, učenjem mevluda sa djecom mektepske nastave. Ovog Ramazana dervenskim imamima u realizaciji ramazanskih aktivnosti pomaže i 6 softa, 5 učenika banjalučke medrese Reis Ibrahim Efendija Maglajlić i 1 učenik sarajevske Gazi Husrev Begove medrese, koji su angažirani na svim aktivnostima koje se realiziraju.